projekat je nastao tako što su studenti se vratili u Bosnu i Hercegovinu 2015. godine, jedna grupa studenata što iz, sa istoka, što sa zapada, i rješila da napravi jedan društveno koristan projekat, produžene ruke osnovnih škola u kuće osnovaca. BA Telekom ide prvi, pruža uslugu, pomaže mladima i ne samo mladima, nego pomaže i daje podršku brojnim projektima, brojnim institucijama, prvenstveno u oblasti sporta, kulture, nauke, obrazovanja, što se potvrđuje i sa ovim projektom.